sporazum koji je sada potpisan između građana, udruženja građana Strepe i društva Roma Zaječar, tiče se učestvovanja u zajedničkom projektu koji je društvo Roma Zaječar radilo u saradnji sa gradom Zaječar, a tiče se zapravo, odnosi se na jednoj zajedničkoj koreografiji koju ćemo da tokom nekoliko meseci uradimo, naša folklorna sekcija, folklorna sekcija društva Roma Zaječar i folklorno udruženje iz Pirota. I gledat ćemo da to bude nešto što će moći da se prikaže i sa čim će moći da nastupaju zajednički oba folklora.